Stare prostorije u sklopu osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić u Kladnicima imali su 12 kvadrata za 15 mališana. Vaspitačica Samra Izberović kaže da su bili loši uvjeti do sada i da na ovim prostorijama su djeca dobila mnogo. ADŽ je funkcionisala samo zbog tog prostora koji nije bio u ovoj meri ovoliki, tako da kažem, nego je bio dosta manji i onda smo se snalazili tako što smo manju decu formili, smo bili jedan privremeni prostor za njih. U novim prostorijama od 90 kvadrata znanje će kroz igru steći mališani koji do sada to nisu mogli zbog nedostatka prostora. Mi smo se igrali slaganja, pa igranja, pa šukice, pa smo se igrali zakrivanja. Obdanište je dio predškolske ustanove Maslača koja je učestvovala u prvoj fazi realizacije projekta Vrtići bez granica sa četvoročasovnim besplatnim programom. O novim programima koji se nude u adaptiranom vrtiću Tanja Ranković iz UNICEF-a kaže da su ovo sada moderni predškolski programi i roditelji mogu uživati zajedno sa svojim djecom. Videli ste centar za nauku, centar za umetnost, ovo su zaista moderni predškolski programi. Uključite se, vidjet ćete, uživat ćete zajedno sa svojom decom. Adaptaciju i opremanje finansirali su UNICEF i Švajcarska agencija za razvoj sa 3.400.000 dinara, dok je opština Sjenica uložila 1.000.000 dinara. Predsjednik opštine Sjenica, Hazbo Mujović, nada se da će uspjeti i da ostala obdaništa urade kako treba, a ovaj su radili stručnjaci UNICEF-a i dodaje da se i nauka uključila da se stvori jedna kvalitetna predškolska ustanova. Nadam se da ćemo uspjeti da ostale uradimo na ovaj način. Ovdje su sređivali vrsni stručnjaci iz UNICEF-a, iz instituta, jednostavno nauka je ovdje uradila svoje, da dobijemo ono što treba, dobijemo da mladi ljudi dobiju jedno kvalitetno predškolsko obrazovanje. Otvaranje obdaništa poklopilo se sa proslavom Dana škole.